ploča sa imenom Radovana Karadžića uklonjena je sa studentskog doma na Palama. Tabla je uklonjena nakon što je to najavila njegova kćerka Sonja. Tim potezom je spasila Milorada Dodika od sankcija Evropske unije. Dobar dan u nastavku i ostale vijesti dana. Treći entitet na sportskom terenu, Fudbalski savez Bosne i Hercegovine na mala vrata ponovo uveo politiku i etnonacionalne podjele. Prijeti li krovnoj kući BH Fudbala nova suspenzija? Gost Vlatko Glavaš. Milan Tegeltija naredne sedmice podnosi neopozivu ostavku na sve funkcije. Uživo smo u Banja Luci. O BH pravosuđu, korupciji, Daytonu, ali i potencijalima Bosne i Hercegovine razgovaramo sa ambasadorom Velike Britanije Matthewom Fieldom. Izmijenjeni status Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine tri mjeseca nakon što je izglasan ugledao je svjetlo dana. Na mala vrata uvode ponovo politiku i sportski treći entitet i pored upozorenja FIFA i UEFA. Podsjećamo, svojevremeno, upravo zbog ovakvih stvari, suspendovali su krovnu BH kuću fudbala. O ovoj temi gost federacije danas je Vlatko Glavaš, bivši reprezentativac, trener, član Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, ali i parlamentarac. Dobar dan, gospodine Glavaš, i dobrodošli u federaciju danas. Dobar dan, pozdrav vama i pozdrav našim gledateljima. Ko je predložio i dozvolio da se u članu 38 de facto formira treći entitet, treći sportski entitet u Fudbalskom savezu? Pa ne znam ko je dozvolio, ali ja sam to danas i pročitao i čuo i vidim da je to usvojeno, da je izvršni odbor donio jednoglasnu odluku i mislim da to nije dobro, da se ponovo vraćamo na staro, a znamo kako nam je bilo prije nekoliko godina kada su nas željeli isključiti iz krovne kuće nogometa ili fudbala. Da, to je bilo prije 10 godina, ako se ne varam, kažete da nije dobro, ali evo kome je to odgovaralo i je li se nekome na ovaj način izašlo u susret? Pa nije, ja ne mogu da vjerujem da danas kad sam pročitao i kad sam čuo na koji način i se to radi, evo, kad već hoćemo da pričamo, evo, na primjer, kada glasamo u parlamentu Bosne i Hercegovine, znamo da nije jednostavno donositi odluke, ali ovdje treba normalna nadpolovina i plus entitetska većina. Onda sam čuo da za sve bitne odluke u Nogometnom savezu treba dvotrećinski, da bi to prošlo, plus županija, kanton i RS. To je po meni nacionalno glasanje. Mislim da UEFA, odnosno FIFA, imaju više razloga sad da reaguju nego prije 10 godina kada su reagovali. Pa odakle upotreba onda županijski kada je on i nezakonit i neustavan? Pa mi znamo presude suda Bosne i Hercegovine da se ne sprovodi onako kako bi trebali. Mislim da to neće donijeti nikakvom poboljšanju niti boljitku ne samo fudbalu, nogometu, sportu, nego općenito u Bosni i Hercegovini neće donijeti. Ali po meni ovo vraćanje na staru, a znamo dobro čemu to se vodi. Iako u ovoj složenoj situaciji u Bosni i Hercegovini u kojoj mi živimo, mislim samo da ovdje će samo dobiti oni koji ne vole Bosnu i Hercegovinu, a žive u njoj. Po meni ovo taj atak na Bosnu i Hercegovinu, ja se uistinu nadam da će veoma brzo i krovna kuća fudbala reagirati na ove političke, po meni su ovo političke, da je politika se vratila u Nogometni savez Bosne i Hercegovine. Gospodine Glavaš, hajde da zbog naših gledalaca pojasnimo situaciju. Dakle, članovi koji dolaze iz četiri takozvana županijska nogometna saveza mogu blokirati svaku odluku. Isto to mogu raditi i oni koji dolaze iz izvršnog odbora iz RS-a, kao i oni koji dolaze iz šest bošnjačkih kantonalnih saveza. To znači da je politika definitivno ušla u Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. Jesam li nešto propustila od ovih odluka? Da, to... Pa da, ja sam to rekao, odluke se moraju donesti, nisu konsenzusom, ali je u stvari konsenzus. Ne mogu da vjerujem, ni želim da vjerujem da posle svega što smo prošli, da će se na ovakav način donesti odluke, a to je
uistinu i ono što ste joj rekli, da je se politika definitivno tom promjenom onoga članka vratila u Nogometni savez. I mislim da to neće biti dobro. Dakle, Nogometni savez je vraćen u stanje u kakvom je bio prije desetak godina, prije suspenzije UEFA. Da li to znači da se možemo nadati novoj suspenziji? Pa ja vjerujem ono što, po pisanju medija, znači još uvijek ne znam da li je to zvanično, ali evo, vi kažete i mi čitamo iz medija da je to zvanično. Ja se nadam da će uskoro reagovati krovna kuća i mislim po ovome sigurno da nikom neće biti dobro ako budemo ostali na ovome. Jeli, znamo i da se moramo voditi računa o pravilima igre krovne kuće, ali oni sigurno neće dopustiti da se politika i ovo o čemu mi danas pričamo, da se vrati ponovo u Bosnu i Hercegovinu. Mislim da u ovom trenutku to nije moguće ako gledamo ono što nam se dešavalo prije 10 godina kada su nas željeli i izolovati i isključiti svi mogući takmičenja pod okriljem UEFA i FIFA. Još jedna od promjena je ta da Ivica Osim, koji je možda i sinonim Fudbalskog saveza i reprezentacije Bosne i Hercegovine, više ne može biti počasni predsjednik Fudbalskog saveza zbog dobne granice. On ima 79, dobna granica je sada 75 godina. Kako to komentarišete? Pa to je van pameti. To je ono nešto što ne mogu da vjerujem da u ovom normalnom, u 21. vijeku, da se možemo dosjetiti toga. Neko ko je počasni predsjednik, on je počasni predsjednik kad ga proglasimo do kraja života. Tu nema veze sa dobnom granicom. I takav čovjek i takav istinska legenda u svemu patriota da bude isključen zato što sad ima 79 godina. Ja Ivici uistinu želim da živi 109 godina, ali ovo je velika nepravda prema tom čovjeku, prema njegovom dijelu i ličnosti, ili na kraju krajeva on je mnogo pomogao da nas UEFA i FIFA vrate tamo gdje nam je mjesto, a to da imamo i reprezentaciju i takmičenja pod okriljem UEFA i FIFA. I mislim da je ovo velika greška ovih ljudi koji su to donijeli. I evo pitanje za kraj ovoga razgovora. Ove izmjene donesene su u avgustu, objavile su se tek sada. Zašto se toliko dugo čekalo? Pa ne znam, vjerojatno ima pozadina nečega, jer se bojali, ne znam kako će reagovati, ali evo, na kraju krajeva to je ugledalo svjetlo i mislim da nije dobro ni jedna ni druga odluka. I ja se uistinu nadam da će se ovo veoma brzo vratiti tamo gdje je i mjesto Nogometnom savezu, a to je da politiku izoluju iz svega onoga, pogotovo iz odlučivanja i načina na koji oni to misle sada statutom da urade, da jednostavno politika ne smije biti dio Nogometnog fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. U svakom slučaju pratit ćemo situaciju. Gospodine Glavaš, hvala vam što ste govorili za federaciju danas. Hvala i vama, pozdrav još jedan put našim gledateljima. Generalni sekretar Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine komentarisao je izmjenu njihovog statuta. Evo kako pravda način donošenja odluka u krovnoj instituciji BH Fudbala. Da bi se bilo kakva eventualnost otklonila u nekom budućem događaju, upravo je napravljen i ovaj dio gdje svi narodi koji sačinjavaju Bosnu i Hercegovinu budu jednakopravno zastupljeni u skladu sa onim što je propisano Ustavnim statutom, tako da je na ovaj način dovedeno u situaciju da niko neće nikada biti niti preglasan, niti će biti ko doveden u neku pogodniju poziciju u odnosu na onaj drugi narod, konstituent, koji isto tako sačinjava u državu Bosnu i Hercegovinu. Milan Tegeltija naredne sedmice podnosi neopozivu ostavku. Stavlja se, kaže, na raspolaganje Republici Srpskoj. Šta to konkretno znači? Detalje preskonferencije donosi Leila Džin. Tamara,
Milan Tegeltija je novinarima ovdje u Banja Luci prije nekih sat vremena obratio se upravo ovim riječima. Kaže da s obzirom na intenzitet napada sa namjerom da se eliminiše, može da zaključi samo jedno, a to je da je njegova sigurnost više na ovoj funkciji ne postoji, te da je donio odlučnu odluku da će naredne sedmice na sjednici Visokog sudskog i tužilačkog savjeta podnijeti ostavku na sve funkcije u ovom najvišem regulatornom pravosudnom tijelu Bosne i Hercegovine, uključujući i onu funkciju za člana ovog vijeća. On je također kazao da mora da obavijesti javnost, da će se također u skorije vrijeme povući sa svih drugih pravosudnih funkcija u Bosni i Hercegovini, uključujući i onu gdje obavlja funkciju predsjednika Komisije za polaganje pravosudnih ispita. Prema tvrdnjama Tegelti, on kaže da očekuje da će funkcije u VSTS-u podnijeti i Goran Vezirević, Slavo Lakić, Berina Alihođić, Selim Karimehić i Biljana Simonović. On je rekao da se kao predsjednik VSTS-a u Sarajevu u Federaciji Bosne i Hercegovine ne osjeća bezbjedno, da su brojne obavještajne, kako tvrdi i paraobavještajne strukture, uključene u sve te aktivnosti, te da kaže da od samog početka njegovog zapravo dolaska u Sarajevo, ulazeći u instituciju VSTS-a, on kaže da je trpio ogromnu vrstu pritisaka od strane strukture Stranke demokratske akcije, kako bi se on zapravo isključio sa funkcije predsjednika VSTS-a. On također kaže da je izložen ogromnoj količini pritisaka i, kako je rekao, javnom diskursu u Sarajevu, u smislu da je njegov lik demonizovan i dehumanizovan. Također on je najavio da, i prema njegovim tvrdnjama, da će svi oni ljudi koji su zaposleni u pravosuđu Bosne i Hercegovine, a koji su radili ili vode zapravo one postupke, a u kojima su zapravo obuhvaćeni svi ljudi i strukture i Stranke demokratske akcije, u narednom periodu biti smijenjeni, a nakon toga će uslijediti i novi udar za ljude iz Republike Srpske. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke studio. Leila, hvala ti na ovim informacijama. Ostaje da vidimo što će se desiti naredne sedmice i u budućnosti uopšte. Na ostavku Milana Tegeltije zbog afera koje potresaju Visoki sudski i tužilački savjet pozivali su i međunarodni zvaničnici. O pravosuđu, o provođenju Dejtonskog mirovnog sporazuma, o korupciji, o mladima. U nastavku razgovaramo sa njegovom ekscelencijom Matthewom Fieldom, ambasadorom Velike Britanije u Bosni i Hercegovini. Dobar dan, dobrodošli u Federaciju danas. Hvala na pozivu, dobar dan. Ambasadore Field, kako ocjenjujete pravosuđe u Bosni i Hercegovini? Jesu li ostavke pojedinaca samo korak na putu ka poboljšanju BiH pravosuđa i vladavini prava u Bosni i Hercegovini uopšte? Vladavina prava ne može biti vezana za jednu osobu, bez obzira o kojoj poziciji je riječ. Potrebne su snažne i efikasne institucije kao VSTB da djeluju i rade na pravi način. Poboljšanje vladavine prava ostaje glavni prioritet za Ujedinjeno Kraljevstvo i za BiH građane. Bile su ovo dvije napete i teške sedmice, ali ovo su važna pitanja i BiH može krenuti naprijed samo ako bude radila na njima. Jačanje vladavine prava ima veliki broj prednosti za zemlju, njene građane, kompanije, investicije, sve eksterne procjene zadnjih godina. OECD-a, EU-a, sudije Pribar, sve su potvrdili da postoje velika pitanja koja treba rješavati. Na kraju dana svi ćemo suditi na osnovu rezultata, a ne riječi. Na osnovu istraga, krivičnih gonjenja i presuda, da niko ne smije biti iznad zakona. Apsolutno, u Bosni i Hercegovini evo je nekako i neizbježna tema politika i retorika podjela koju promovišu pojedini političari. Ambasadore, vi ste često na terenu. Kako vama izgleda život u Bosni i Hercegovini? Ova zemlja je postala naš dom i kao porodica. Sretni smo što smo ovdje gosti, impresioniran sam kvalitetom ljudi ovdje, onim što postižu diljem svijeta. Bosna i Hercegovina je posebna zemlja, ali nije jedinstvena po pitanju ovih izazova sa kojima se suočava. I tamo gdje su ovakvi problemi uspješno riješeni, presudna je bila politička volja. Politička volja. Napredak ostvaren u BiH je zaista nedovoljen. Ja kao britanski ambasador
pokušavamo razumijeti potrebe i prioritete građana, posebno što bi im pomoglo da ostanu i bude uspješni ovdje. Građani BiH žele jaču vladavinu prava, snažniju borbu protiv korupcije, bolje obrazovanje i zdravstvo, manje birokratije za kompanije investitora, bolju fizičku i digitalnu infrastrukturu, manje, ja bih rekao, miješanja stranačke politike u svakodnevni život, uključujući u zapošljavanju. Mnogo mladih ljudi odlazi iz Bosne i Hercegovine, o tome ćemo nešto kasnije. Kažete da niste zadovoljni napretkom Bosne i Hercegovine, pretpostavljam da mislite na provođenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Prošlo je 25 godina od njegovog potpisivanja, samim tim od završetka oružanih sukoba ovdje. Mislite li da je BiH društvo spremno za izmjenu Ustava Bosne i Hercegovine? Pa mislim da su građani BiH spremni za reforme, za poboljšanje života, kvalitetnih života. Ove reforme trebaju biti na spisku prioriteta svih političkih stranaka u BiH, svakog izabranog predstavnika, jer ja mislim da su ljudi spremni za promjenu. Mi želimo da stvorimo uslove za uspjeh ovdje u BiH, tako da niko ne mora ići. Građani trebaju očekivati, možda i zahtijevati više. Ujedinjeno Kraljevstvo ostaje ovdje da pomogne kako god možemo. Na koji način ohrabriti mlade ljude da ostanu u svojoj zemlji? To je dobro pitanje, ali fokusiram se na mlade jer to je fokus na budućnost ove zemlje. Ja mislim da su mladi diljem BiH, da su nisu apatični, oni su spremni, oni su fokusirani, motivisani, oni žele sigurnost, žele iste prilike ovdje kao što traže izvan ove zemlje. Žele pravičnu zemlju. Nedavno sam pokrenuo program mladih savjetnika da nam pomognu, da mene pomognu, da bolje pružimo podršku u Ujedinjenom Kraljevstvu u BiH. Primili smo 270 aplikacija za 10 pozicija. To znači da nisu mladi ljudi ovdje apatični. Oni želi promijeniti ovu zemlju, želi izgraditi bolji život ovdje u BiH. Kako onda komentarišete činjenicu da, evo, lokalni izbori su iza nas, da u Bosni i Hercegovini manje više pobjeđuju iste stranke? Ako kažete da smo već zreli kao društvo za promjene. Da, pa mislim da su, kad ja sam u kontaktu sa ljudima diljem BiH, su konsistentne njihove poruke. Ja mislim da to je veliki razlog za odliv mozgova. I to znamo da je, to je prava kriza, to je prava migrantska kriza za BiH. Odliv talentovanih, kvalifikovanih ljudi, oni su spremni za promjenu. Ja mislim da mi možemo da pružimo podršku u tom smislu ovdje u BiH. To smo vidjeli, meni je drago što ćemo imati i izbore u Mostaru. Jer 12 godina bez izbora u takozvanoj demokratskoj zemlji, to je katastrofa, prava katastrofa. Nadam se da ćemo vidjeti veliki broj ljudi na izborima, jer imaju pravo da birate svoje predstavnike. Ambasadore Field, vi ste aktivni na društvenim mrežama i nerijetko dijelite ljepote, prirodne ljepote Bosne i Hercegovine. Rekla bih da naša zemlja obiluje i prirodnim resursima. Jesu li oni dovoljno iskorišteni? Mislim, to je dobro pitanje, Tamara. Jedan od mojih ličnih ciljeva je da više ljudi upozna i počnu cijeniti ovu zemlju. Ove godine, naravno zbog pandemije, građani BiH nisu mogli putovati van i intenzivno, možda intenzivnije, su obilazili BiH, otkrivali manje poznate ljepote ove zemlje. I mi kao porodica
Također, i nadam se da kada pandemija prođe, još više Britanaca će opet dolaziti na Jahorinu i Bjelašnicu, posjetiti vladu, mnogo lokacija, ali šta bi pomoglo? Šta bi pomoglo? Moram reći, bolje ceste i druga infrastruktura, uključujući aerodrome, olakšati gostima da dođu, da borave u ovoj zemlji i da troše novac. Evo, pomenuli ste pandemiju koronavirusa koja je nekako zaustavila putovanje ne samo u Bosni i Hercegovini, nego širom svijeta. Nadamo se da će uskoro tome doći kraj. Vaša zemlja, Velika Britanija, je prva zemlja na zapadu koja je počela sa vakcinacijom stanovništva. Hoćete li se vi vakcinisati u skorijem periodu? Apsolutno. Pa jedva čekamo, svi držimo fige. Naravno da su vakcine... To je pozitivna vijest, ali moram reći da svi još uvijek mi moramo paziti. Kako mi kažemo na engleskom, hands, face, space. Da svi, mi moramo prati ruke, nositi maske, držati distancije. Jer vakcine će doći i to je pozitivna vijest, ali još uvijek nismo tu i mi moramo svi biti oprezni, još uvijek. Savjet ministara Bosne i Hercegovine nedavno raspravljao o vakcinama koje će doći u Bosnu i Hercegovinu, o tome koliko para će se izdvojiti za to i slično. Međutim, moje pitanje je da li mi mislite da se Savjet ministara Bosne i Hercegovine snašao u doba epidemije i kako generalno ocjenjujete rad ovog tijela? Pa naravno da je situacija ozbiljna. Brojevi su zabrinjavajući, ne samo ovdje u BiH, ali i kod nas u Velikoj Britaniji. Još uvijek je ozbiljna situacija. Ono što sam ja vidio ovdje je da su ljudi bili odgovorni, da su podijelili na pravi način, da oni su bili spremni slušati koje stroge su mjere, ali trebali. Da, u Bosni i Hercegovini zaista na samom početku pandemije su bile vrlo stroge mjere. Je li se vlast Bosne i Hercegovine dovoljno dobro snašla u tome? Pa bili je teško za sve nas. Bili je teško za sve nas, ali jasnim da je bila ozbiljna situacija i ozbiljno su reagovali. Evo i za kraj pitanje o korupciji, jer ćemo i u nastavku emisije o tome kako se na pravi način i temeljno boriti protiv korupcije u našoj zemlji. Nerijetko smo svjedoci da oni koji prijave korupciju prosto ne postignu svoj cilj, nego upravo suprotno. Pa da, naravno da je borba protiv korupcije još uvijek prioritet za nas. Velika Britanija kao dokazani prijatelj BiH i, kako sam rekao, za građane BiH. Ali kako to? Relevantne institucije trebaju promptno, nepristrašno istražiti sve navode o koruptivnom ponašanju, uključujući trgovinom utjecaja. Da još kažem nešto vezano za skoro napade na međunarodne donatore poput EU, SAD, OSEU, mi u potpunosti stojimo uz ove partnere i napore i investicije koje oni ulažu da pomognu ovoj zemlji da postane funkcionalnija, prije svega u borbi protiv korupcije. Napredak u polju vladavine prava je neophodan za euroatlantski put, koji su sami građani odabrali. I radujem se da kada će ovi problemi biti riješeni i kad budemo mogli reći da niko nije iznad zakona, tada ćemo moći zaključiti projekte i krenuti dalje. Do tada tu smo da pomognemo. Vaša ekscelencijo, hvala vam što ste bili gost Federacije danas. Hvala vam.
Prijem 125 policajaca u policijske strukture Zeničko-Dobojskog kantona pratit će Transparency International Bosne i Hercegovine. Uprava policije MUP-a ZDOK potpisala je sporazum o saradnji sa ovom organizacijom koji će, kako ističu, biti osigurana potpuna transparentnost prijema policijskih službenika. Ovo je prvi takav sporazum potpisan u Federaciji Bosne i Hercegovine, a ključno je iz procesa prijema policajaca isključiti koruptivne radnje sa naglaskom na uticaj komisije koja provodi konkurs. Svaki od 1400 kandidata, nakon što prođu provjere fizičke sposobnosti i morfološkog statusa, odnosno ukoliko im težina i visina bude u okviru propisanih limita, dobiju određenu šifru te nastavljaju proces testiranja. Sva komunikacija s njima će biti putem brojeva, znači nema imena prezimena, niko ne zna ko je u pitanju osim samog kandidata. To je jednostavno način na koji smo mi predvidjeli da provodimo ovaj proces, ne samo kad je u pitanju morfološki status, nego i provjera fizičke sposobnosti, a na kraju i test opšteg znanja i provođenje intervjua. Za odabir 125 policijskih službenika primjenjivaće se pravilnik koji će omogućiti da se konkurs u cijelosti provede na zakonit i transparentan način. To znači da bi se sve neregularnosti koje su ranije prijavljivane prilikom konkursne procedure trebale spriječiti te tako ispuniti određene ciljeve. To je transparentnost prilikom zapošljavanja u organe državne službe, pa evo i u policijske agencije, sprečavanje nezakonitosti ili bilo kakvog oblika korupcije, sprečavanje nepotizma ili, kako bismo kolokvijalno rekli, sprečavanje bilo kakvih veza prilikom zapošljavanja. Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona prva je sigurnosna služba u federaciji koja konkursnu proceduru provodi po sporazumu potpisanim sa Transparency International. Praćenje procesa od velikog je značaja za kandidate. Ali ćemo nastojati dakle i ispratiti sve ostale faze konkursa u smislu i pismenog testiranja, u smislu da li su objektivno procijenjeni intervjui. S druge strane će omogućiti svim kandidatima koji su se prijavili na konkurs da ukoliko primijete eventualne nepravilnosti mogu se obratiti i Transparency International. Uz ustaljenu dinamiku penzionisanja kadrova, plan Ministarstva unutrašnjih poslova ovog kantona je da se u drugoj polovini naredne godine razmotri stanje u policijskim upravama te raspiše novi konkurs kako bi se osigurao dovoljan broj policijskih službenika. A na koji način se bori protiv korupcije u Srednjobosanskom kantonu, pitaćemo kolege iz Travnika. Adisa Alić je u studiju. Evo Tamara, najprije ću reći da nije još uvijek sve transparentno kao što je evo u Zenici, ali evo pokrenute su određene aktivnosti na sprječavanju korupcije, ali bez adekvatnog zakonskog okvira čini se bez nekih velikih rezultata. Ono što zabrinjava, bar kada je u pitanju Srednjobosanski kanton, je da građani korupciju još uvijek malo prijavljuju. Korupcija je prisutna u svim porama društva, najviše u državnim institucijama. Mišljenje je većina građana koji je, nažalost, uglavnom ne prijavljuju, jer smatraju da time ništa neće promijeniti. Kažu, korupciju je teško dokazati, a poslije prijave mogle bi uslijediti i posljedice. Nije do kraja doveden taj sustav da su zaštićeni oni koji prijavljuju, a i da bude posljedice za one koji učestvuju u tome. Danas u našoj državi ne može ništa beštelije, ni posao od opti, ni apsolutno ništa. Korupcija u svim oblastima, pogotovo u vlasti. Čekam priliku da prijavim korupciju jer mi odosmo skroz u propast. Iako se većina slaže da je korupcija prisutna, zvanične brojke govore drugačije. Pa je tako za više od 3 godine pristiglo samo 20 prijava građana, od kojih su 4 sa elementima koruptivnih radnji koje su se odnosile na uposlenike općinskih institucija proslijeđene kantonalnom tužilaštvu. I kako su nas iz tužilaštva izvijestili, čak su rekli da to jesu elementi koruptivne radnje, ali bez dokaza. I mi smo svjesni da je se protiv korupcije teško boriti. Kantonalno tužilaštvo Srednjobosanskog kantona u periodu od 1. januara do 30. novembra 2020. godine vezano za predmete korupcije formiralo je 6 predmeta protiv 25 lica. Tokom ove godine tužilaštvo je podiglo 2 optužnice zbog krivičnog djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Da se protiv korupcije teško boriti bez zakonskog okvira, tvrde i iz vladinog tima za borbu protiv korupcije, u kojem baš kao i općini Travnik privode kraju radove na registru imenovanih i izabranih zvaničnika te uposlenih u državnim institucijama. Sva primanja koja ostvaruju i koja daju građani za funkcionisanje lokalne zajednice će biti transparentna i na taj način će se vidjeti gdje mogu nastati koruptivne radnje. Ja zaista pozdravljam
općinu Travnik koja prva prednjači i tako dalje za tim idejama. Međutim, to su sve, tako kaže, neki pionirski, amatirski pokušaj, jer mi nemamo, kad bilo šta radimo, ne možemo se pozvati na zakon. Nedostatak zakonske regulative i dokaza tokom procesuiranja upravo je to što korupciju drži na nogama. Stoga je uz podršku misije OSCE-a izrađen i u zakonsku proceduru upućen kantonalni zakon za borbu protiv korupcije, koji bi trebao olakšati borbu protiv ove pošasti. Tamara, to bi bilo sve iz Travničkog studija za danas. Doviđenje. Arisa, hvala na uključenje u Federaciju danas. Doviđenje. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv pripadnika Ravnogorskog pokreta zbog izazivanja rasne, nacionalne ili vjerske mržnje i netrpeljivosti u Višegradu 2019. godine. Optuženi Slavo Aleksić, Dušan Sladojević i Risto Lečić terete se da su u martu prošle godine na području Višegrada učestvovali na okupljanju Ravnogorskog pokreta, vršili postrojavanje, koristili vojnu terminologiju te veličili Ravnogorski pokret uz pjesme koje izazivaju uznemirenost i strah stanovništva. Optužnica je proslijeđena sudu Bosne i Hercegovine na potvrđivanje. A 12 osumnjičenih osoba uhapšenih u akciji Sipe Profit predato je tužilaštvu kantona Sarajevo zbog sumnje na organizovani kriminal i pranje novca. Sumnjiči ih se da su nezakonito ostvarile imovinsku korist od gotovo 30 miliona maraka. U tužilaštvu kantona Sarajevo prebačeni su Zijad Blekić, Smiljka Jusufranić, Edin Muftić, Hasan Ćelam, Muharem Hajrić, Branislav Petrović, Armin Mulahusić, Daver Halilbegović, Alen Murguz, Naser Daca, Edin Dizdar i Jasmin Jusufranić. Od 14 sumnjičenih osoba koje su lišene slobode u akciji kodog naziva Profit, 12 ih je predato u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Dvije osobe su nakon ispitivanja u Državnoj agenciji za istrage i zaštite puštene na slobodu. Ovih 12 sumnjičeni bit će zadržano u nadležnosti tužilaštva 24 sata i u tom zakonskom roku postupajući tužitelji odlučit će o daljim mjerama prema osumnjičenima. O koroni, novom zaduženju, kršenju ljudskih prava. U nastavku gledajte. Korona bilans između štrajka i donacija. Bosna i Hercegovina i MMF pregovaraju o novim zaduženjima. Ponovo sporno pismo namjere. Nema konsenzusa za nova zaduženja. Međunarodni dan ljudskih prava. U Bosni i Hercegovini se i dalje krše osnovna ljudska prava. Još 1286 osoba u našoj zemlji zaraženo je koronavirusom. Od juče je preminulo 38 osoba, a oporavilo se 1225. U Federaciji novozaraženih je 861, a preminulo je 16 ljudi. U Republici Srpskoj virus korona je potvrđen kod 379 osoba, smrtnih ishoda 18. Brčko distrikt 46 novozaraženih, 4 preminulo. Jutro su 8 sati, 2600 zdravstvenih radnika u Hercegovačko-neretvanskom kantonu stupilo je u opšti štrajk. Vlada HNK se nije odazvala na razgovor sa sindikatima kako bi pokušali da riješe probleme koji se najviše tiču kolektivnog ugovora. Naime, zdravstveni radnici na njega čekaju više od godinu i po. Iz vlade nema konkretnog poziva za sastanak, niti je, kažu sindikatima, ponudila akt kolektivnog ugovora u kojem je precizirano šta se zdravstvenim radnicima nudi. Pred vladom će, poručuju, biti i sutra. Ministre, borite se za nas, a ne protiv nas. Iziđite iz bunkera. Sram vas bilo. Samo su neke od poruka štrajkača upućenih ministru zdravstva Goranu Opsenici, koji već više od godinu i pol neće da razgovara s predstavnicima zdravstvenih radnika. Vuče nas za nos. Razne peripetije pravne pravi. Utvrđuje nam reprezentativnost, odugovlači sa postupkom pregovaranja, traži razna mišljenja raznih ministarstava, sve u cilju odugovlačenja postupka. 2600 zdravstvenih radnika u HNŽ-u traži kolektivni ugovor kako bi im se povećale plaće, odnosno izjednačila prava s doktorima medicine i stomatologije. Uostalom, to je bio i zaključak vlade, no do danas neproveden. U međuvremenu, pacijenti su na čekanju, otkazani su svi specijalistički pregledi. A to možemo zahvaliti našoj vladi i našem ministru Goranu Opsenci. Žalosno je da danas na Međunarodni dan ljudskih prava mi stupamo u generalni štrajk. Koliko poštuju oni naša prava, jasno govori da su prekršili cijele odredbe zakona o radu.
Obrađuju se samo hitni slučajevi. Svi ostali vraćeni su kućama. Imao sam ona istegnuće ligamenta, došao sam da mi onaj skinu gips. Međutim, vratili su me onaj iz bolnice. Nek ljudi traže svoje pravo. Vjerujem, ako je tako, nije mi toliko nešto ni da je onaj hitno. S druge strane, vlada HNŽ je pregovarački proces zakazala za sutra uz uvjet da se razmotri stupanje u štrajk, te pozvala da se u ovaj, kako kažu, financijski izazov uključe svi relevantni čimbenici. U štrajku su zdravstveni djelatnici od Konjica preko Rame, Jablanice, Mostara do Neuma, osim djelatnika Doma zdravlja Mostar, kojima to nije dozvolio ravnatelj, ne želeći sindikalcima uputiti sporazum o poslovima koji se ne mogu prekidati za vrijeme štrajka. A Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla i Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona danas je doniran PCR aparat i značajna količina zaštitne medicinske opreme. Vrijednost donacije je 164.000 maraka, finansirana je od sredstava Evropske unije, a u okviru programa pomoći Bosni i Hercegovini u borbi protiv koronavirusa koju provodi UNDP. Donirana oprema zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona dio je ukupne medicinske pomoći u skladu sa standardima Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu u borbi protiv koronavirusa. Od velike pomoći će medicinskim stručnjacima biti novi PCR aparat za dijagnosticiranje koronavirusa, kao i zaštitna oprema koja će biti raspoređena i drugim zdravstvenim ustanovama na području Tuzlanskog kantona. Mi ćemo proširiti svoje kapacitete testiranja. Imat ćemo znači, mogućnost otvaranja druge linije za testiranje PCR testova. I druga stvar, stvorili smo sada rezervu u slučaju da ne do Bog se pokvari onaj aparat koji imamo, isto tako PCR, imamo rezervu. Osim UKC-a Tuzla, dio donacije će biti raspoređen i u Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Mi vršimo i uzorkovanje na terenu, više smo orijentisani na staračke domove i više smo orijentisani na ustanove koje su, da kažem, od značaja za funkcionisanje cjelokupnog društva. Zbog usložnjavanja epidemiološke situacije na području Tuzlanskog kantona, ova donacija je od velikog značaja. Na ovo područje je do sada Evropska unija uputila donacije sa zaštitnom i medicinskom opremom u vrijednosti od oko 1 000 000 maraka. Mislim da nema potrebe uopšte govoriti koliki je stepen zahvalnosti prema ovim organizacijama koje zaista pomažu kako Tuzlanskom kantonu, tako i ostatku Federacije države Bosne i Hercegovine. Donirana oprema je dio ukupne medicinske pomoći Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu u borbi protiv koronavirusa u vrijednosti 7 miliona eura, koja se od marta 2020. godine isporučuje zdravstvenim ustanovama širom naše zemlje. Novi aranžman sa MMF-om je pred nama, no put do novog zaduženja od 1,5 milijardi maraka bit će duži nego što se očekivalo. Fiskalni savjet nije uspio usaglasiti pismo namjere, a njegov sadržaj i dalje je pod velom tajni. Odluka je u rukama tri premijera i tri ministra financija. Sporazum sa MMF-om biće postignut kada se dogovore entitetski i državni predstavnici. U prijevodu ne znamo kada. Sjednica Fiskalnog vijeća prije dva dana prekinuta. Nova je zakazana za sutra. Dogovora oko pisma namjere nema, a nije poznato ni što u njemu piše, odnosno pod kojim uvjetima se zadužujemo. Da ja ni pismo namjere, ni memorandum nema teorije da potpišem bez jasno utvrđeni i kriterija koji se odnose i ne raspodjelu, jer ne želim da budem dio cirkusa koji sam bio oko prošlog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. Kad se nisu gledali više ništa, nego samo čisto politički smo se brukali pred svijetom. A prošli put novci su stajali dva mjeseca jer se u pismu namjere, kada je riječ o raspodjeli, nisu spominjali kantoni. Ovaj put špekulira se da RS traži više od 33% novca koji im pripada. Problem je i prijenos nadležnosti koji MMF traži. Mi ne možemo prihvatiti taj aranžman ako bude jedan zahtjev za prijenos nadležnosti. Za sad je tri takva zahtjeva i ako Međunarodni monetarni fond ne prihvati naše primjedbe i naš prijedlog kako se to na drugi način može riješiti, a da ne prenose se nadležnosti, jer tu ima stvari koje nisu u skladu sa zakonom, koje vrijede u Bosni i Hercegovini i koje vrijede u Republici Srpskoj, mi aranžman nećemo moći prihvatiti. Imam informacije da nećemo moći da usvojimo ni jedan budžet Republike Srpske, ni jedan budžet građana
i nijedan budžet opština i gradova bez saglasnosti predstavnika MMF-a. Novac bi se trebao isplatiti kroz 3 godine u 7 tranši, a namijenjen je za ublažavanje posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa. Očekuje se da će isplata svake tranše zavisiti od provođenja strukturalnih reformi, koje se, između ostalog, odnose na reformu zdravstvenog sektora, javne uprave i javnih preduzeća. Dobiti novaca bez uvjeta i bez ikakvih reformi znači, pod kolokvijalno kažnjeno, ubaciti taj novac u budžet i taj novac u stvari neće imati efekat koji bi imao, kao što će sasvim sigurno biti u pismu, namjere. Pregovori o novom aranžmanu i zahtjevu za velikih 1,5 milijardi maraka doveli su do niza kritika iz redova ekonomske struke, a 5 osoba je poslalo MMF-u i javno pismo. No ministar Bevanda ne smatra da smo previše zadužena zemlja, te poručuje da to što kvazi analitičari, propali političari i ekonomisti van struke govore da nije momenat, ne znači ništa osim politikanstva. U nastavku razgovaramo sa Admirom Čavalićem, ekonomskim analitičarom, koga pozdravljam u našem studiju u Tuzli. Dobroveče i hvala vam što govorite u Federaciji danas. Dobroveče vama, vašim gledalcima. Hvala puno na pozivu. Evo, kao što smo vidjeli, naša zemlja se ponovo zadužuje. U toku su razgovori i pregovori i tim povodom su ekonomisti, među kojima ste i vi uputili pismo zabrinutosti MMF-u. Šta ste konkretno tražili u tom pismu? Jesmo, kao što je navedeno u prilogu, i tu ispravljam gospodina Bevandu. Dakle, mi nismo naveli da se ne treba zaduživati, to je svima jasno u ovom trenutku razumijevajući kompleksnost COVID-19 krize. Nismo naveli da to nije sada trenutak, odnosno u januaru i februaru naredne godine kada se očekuje da ćemo potpisati taj aranžman. Mi smo naveli da je potrebno, ako već uzimamo 1,5 milijardi konvertnih maraka, jasno definisati uslove, kriterije, naprijediti princip uslovljavanja Međunarodnog monetarnog fonda kako bi proveli strukturalne ekonomske reforme koje se prije svega tiču fiskalnog okvira, funkcionisanja velikih javnih kompanija, zatim funkcionisanja velikih socijalnih sistema i svakako fokusiranja na sistem zdravstvene sisteme u oba entiteta koji su u izuzetnoj krizi. Dakle, mi smo naveli da nema smisla ulaziti u te aranžmane ako se unaprijed ne definišu te stvari i kroz provođenje, dakle, puštanje tranši ne prati realizacija navedenih. Gospodine Čavalić, evo sami ste pomenuli ministra Bevandu. On vas je nazvao kvazi analitičarima, propalim političarima i ekonomistima van struke. Kako to komentarišete? Pazite, u javnom diskursu, ako koristite previše ad hominem argumentaciju, a ovo je definitivno ad hominem, odnosno napad na naše ličnosti, to pokazuje vašu slabost u smislu da ne imate konkretnih argumenta. Dakle, mi smo jasno u pismu naveli argumente, određene teze. Ako neko hoće da to kritikuje, uključujući gospodina Bevandu, onda može iznijeti kontraargumente, kontrateze i tako se vodi javna rasprava. Mogao bi ja nazivati raznim menima, dakle, razni ljudi, ali to nije moj nivo, niti nivo o kolega, tako da smo mi pozvali, dakle, gospođa Cinić je navela, bilo bi možda dobro imati i javnu TV debatu sa gospodinom Bevandom, gdje bi se, dakle, pokušalo na argumentovanoj osnovi kazati koje su pozicije slično. Ali kažem, zabluda je da mi navodimo da ne treba da se ulazi u ovaj aranžman. Treba, Bosna i Hercegovina će imati izuzetnih problema, entiteti, naročito entitet Republika Srpska pogotovo, i zato traže više da učestvuju u ovom kreditu, a mi tražimo da se provede niz strukturalni reformi kako ne bi bilo uzalud ovo dizanje kredita, jer kriza je zaista šansa kada govorimo o ekonomskim reformama. Je li Bosna i Hercegovina već prezadužena? Mislim da je Bosna i Hercegovina još uvijek umjereno zadužena zemlja, 35-37% GDP-a, međutim u ekonomiji nije bitno postojeće stanje, bitne su tendencije. Mi imamo izuzetan trend zaduženosti u posljednjih godinu dana sa izuzetnom tendencijom da se isti nastaviti i to je ono što nas brine. Dakle, slaba, nerazvijena tranzicijska ekonomija poput Bosne i Hercegovine u budućnosti može imati problema sa dugovanjima, odnosno sa
vraćanjem određenih dugova i to će u stvari prije svega teretiti velike socijalne sisteme, odnosno kvalitet socijalnih usluga našim građanima. I to građani već imaju, dakle, nekvalitet obrazovanja, nekvalitetno zdravstvo, nekvalitetna javna uprava. Sve je to vjerovatno rezultat činjenice da moramo značajan dio naših budžeta odvojiti za servisiranje dugova. Gospodine Čavoliću, kako komentarišete onda da mi se nešto stalno zadužujemo, a novac trošimo recimo na automobile u parlamentu? Upravo navedeno i to je naša bojazan. Dakle, mi ovo ne govorimo na pamet. Ako se posmatra istorija naših zaduživanja, vidjet ćemo da nismo ispunili kako treba uslove. MMF je zbog toga i, da kažemo, dobar kreditor. Naravno, najbolji zbog samih kreditnih uslova, međutim, dobar politički zato što i ne prati toliko, dakle, činjenicu da li vi provodite date reforme ili ne. Ovo je za njih, mi smo, dakle, kap u moru, nismo bitni, međutim, za nas, za veličinu ove zemlje, ove ekonomije, ovo je izuzetno bitno. I mi se bojimo da će ova sredstva biti utrošena u budžetsku potrošnju, što u stvari neće donijeti do brzog oporavka naše ekonomije i neće omogućiti da imamo potencijal za otplatu, lakšu otplatu ovih kredita. Imam samo pitanje za kraj. Postoji li neki način, neki recept po vašem mišljenju da se kontroliše da novac ne ode na javnu potrošnju, nego prosto da se usmjeri na stvaranje novih prihoda? Ovo su, dakle, igre pregovaranja. Mislim u ovom trenutku, i već, evo vidite i vi u prilogu se to naznačilo, da postoji izuzetna pregovaračka moć na strani Međunarodnog monetarnog fonda prema oba entiteta, ali naročito prema entitetu Republika Srpska, i zato se nastoji ubaciti te tri stvari za prenos nadležnosti, ne znamo još uvijek o čemu se konkretno radi, zato što vjerovatno RS neće imati stabilnost vlastiti budžeta, svog budžeta, niži nivoa budžeta, ako ne dobije veći iznos ovih sredstava nego što je predviđeno. Tako da se treba koristiti taj leverage, taj ekonomski i politički leverage koji postoji i sve je u stvari sada na predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda. Mi treba, odnosno oni treba da iskoriste ovu krizu kako bi uslovili vlast i ne puštali sredstva kroz tranše dok se ne ispune date reforme. Gospodine Čavoliću, čekamo pismo namjere i dalji razvoj situacije. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za gledaoce federalne televizije. Hvala vam na pozivu. Veliki broj krivičnih djela od strane migranata u našoj zemlji, a posebno u Unsko-sanskom i Sarajevskom kantonu, zahtjeva konkretne poteze vlasti u rješavanju ovog problema. Međutim, odbijen je zahtjev do predsjedavajućeg predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine Denisa Zvizdića o zakonu koji bi pomogao u odvraćanju migranata u činjenju krivičnih djela na području naše zemlje. Tačnije, protiv su bili poslanici iz Republike Srpske. Šta bi ova izmjena zakona omogućila i kakva je zapravo situacija na terenu kada su u pitanju krivična djela migranata, pitamo Enesu Hrustanović. Tamara, predložena izmjena zakona omogućila bi protjerivanje stranih državljana koji su pravosnažno osuđeni za prekršaje sa elementima nasilja ili narušavanja javnog reda i mira. Ovakva izmjena zakona zasigurno bi poboljšala sigurnosnu situaciju u Bosni i Hercegovini, ali i skinula dobar dio tereta migrantske krize sa leđa građana. Ovako su glasali zastupnici u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH na prijedlog zakona koji bi omogućio protjerivanje migranata koji krše javni red i mir naše zemlje. Sudeći po glasanju zastupnika iz RS-a, migrantska kriza u našoj zemlji je pod kontrolom, a krivična djela koja su počinili migranti, među kojima je i nedavno ubistvo u Sarajevu, nisu razlozi za zabrinutost. Suština ovoga zakona jeste da pošaljemo poruku migrantima da ako poštuju zakone države Bosne i Hercegovine, onda i dalje će država Bosna i Hercegovina prema njima imati odnos u skladu sa domaćim međunarodnim zakonima, jedan humani i ljudski odnos, a ako ne poštuju zakone, naravno da će završiti ili u migrantskim centrima izolacije, odnosno biti deportovani. Političke igre i ovaj put zasjenile su interes građana. Da je situacija ozbiljna pokazuju podaci MUP-a KS-a prema kojima je samo u ovoj godini zabilježeno 91 krivično djelo, 40 prekršaja i 334 incidenta koja su počinili migranti. A evo kakva je situacija u Unsko-sanskom kantonu. Na području Unsko-sanskog kantona mi smo evidentirali 70 krivičnih djela koje su počinili migranti. U ovim krivičnim djelima mi imamo i krivična djela ubistva, tri krivična djela ubistva, dva krivična djela pokušaja ubistva, imamo krivična djela razbojničke krađe, razbojništva, teških krađa, nasilničkog ponašanja, zloupotrebe opojnih droga, sve ono, tak i silovanje.
Uz problem otežanog utvrđivanja identiteta kod migranata počinitelja krivičnih djela i samo procesuiranje takvih osoba je teško, upravo zbog nepostojanja adekvatnih zakona i podzakonskih akata. Za danas najavljena redovna 14. sjednica Skupštine Unsko-Savskog kantona nije održana. Ni nakon skoro 3 mjeseca nerada, skupštinski zastupnici danas nisu bili produktivni. Zapeli su na prvom koraku. Nisu usvojili ni dnevni red. Mjesecima je većina u Skupštini kantona jedan upitna, zbog čega se sjednice održavaju vrlo rijetko, a 16 glasova se dogovara od tačke do tačke. Ipak, pozicija kaže da većina nije upitna. Nije upitna većina, 2 zastupnika iz većine danas su opravdano odsutna. Jedan je u Sarajevu, jedan je imao nekih sudskih obaveza, tako da naših 17 zastupnika nije bilo, ali uz obećanje, ponavljam, SDA i DF-a da će podržati dnevni red, lično meni, od strane zastupnika pomenitih klubova, ja sam ponudio dnevni red, očekivao i da će on to podržati i završilo je kako je završilo. Mi danas smo ukazali na određene nedostatke kad je u pitanju poslovnička procedura i način dostavljanja materijala u Skupštinu Unsko-Savskog kantona. Čak su i poslanici iz većine i stručna služba Skupštine rekla da dobar dio toga nije urađen u skladu s poslovnikom i da bismo mi danas u slučaju da smo te zakone razmatrali, prekršili poslovnik. Zbog neusvajanja zakona o dopunskim pravima boraca i njihovih porodica, koji je danas trebao biti usvojen, danas su pred zgradom vlade prosvjedovali dobitnici najvećih ratnih priznanja, tražeći smjenu resornog ministra Ermina Zulića, koji nije želio dati izjavu. Kazao je tek da je sve što je u njegovoj nadležnosti uradio. Da smo dobili federalni zakon borački i on je poslao svim kantonima da usklade svoje zakone i da se dadne proceduri da se ta priča zatvori. Međutim, izuzev našeg kantona, svi ostali kantoni su to odradili i svi koriste prava. Vlada čini što je u njenoj moći, ali ni oni ne mogu natjerati zastupnike da rade svoj posao. Bilo je nekoliko kvalitetnih amandmana, posebno jedan od Zlatnih Ljiljana koji je u Skupštini kantona je predložio nekoliko amandmana da se finaliziraju unutar samog zakona i mi kao vlada smo prihvatili i sve te amandmane, znači stavili smo i to. I danas smo svakako očekivali da će taj zakon dobiti svoje zeleno svjetlo i da već sutra krenu sa zahtjevima, sa rješenjima da se mjesec decembar ljudima mogu isplatiti te naknade. Dok borci čekaju pogodnu političku klimu u kojoj će im se osigurati osnovna prava jednaka kao i u ostalim kantonima, ovi zastupnici mjesečno za svoj nerad građane Unsko-Savskog kantona koštaju više od 70.000 maraka, koliko se iz kantonalnog budžeta izdvaja za njihove plaće, paušale i ostala primanja. Iz Bihaća za danas toliko. Doviđenja. Elja, zahvala ti na aktualistima iz Unsko-Savskog kantona. Doviđenja. A širom svijeta danas se obilježava Međunarodni dan ljudskih prava, dan koji slavi donošenje univerzalne deklaracije o ljudskim pravima proglašene od strane Ujedinjenih nacija. U Bosni i Hercegovini 7200 interno raseljenih i socijalno ugroženih osoba još živi u kolektivnim centrima. Tim povodom Unija za održivi povratak i integracije posvećuje današnje obilježavanje Međunarodnog dana ljudskih prava osobama iz kolektivnih centara. U proteklih 20 godina u svijetu je došlo do napretka u unapređenju ljudskih prava u određenim oblastima, ali i dalje se ljudska prava svakodnevno krše čak i u razvijenim demokratijama. Povrede prava najčešće doživljavaju takozvane ranjive grupe poput izbjeglica, žena, mladih, pripadnika nacionalnih manjina, lica sa invaliditetom te pripadnici LGBT zajednice. Pandemija koronavirusa ostavila je negativne posljedice na stanovništvo te postoji mnogo slučajeva socijalne diskriminacije koji pružaju ozbiljan razlog za zabrinutost i u Bosni i Hercegovini, jer su se tokom godine građani suočili sa brojnim izazovima koji se odnose na zadržavanje posla, obrazovanje i pristup zdravstvenim uslugama. Jesam li zadovoljan svojim ljudskim pravima? Ja sam u takvoj situaciji da ništa ne tražim, ništa mi ne treba, tako da sam zadovoljan potpuno. Naša država i bolujem za njom, a kad dođem toliko se naskiram kad sve ovo vidim, stanje u Bosni. To je sve do političara. Oni ako budu htjeli to mogu poboljšati. Ako ne budu htjeli, ostaće nam kao što je od sad ostalo. U Bosni i Hercegovini i dalje postoji veliki broj neriješenih predmeta, poput Sejdić-Finci protiv Bosne i Hercegovine, Pudarić protiv Bosne i Hercegovine, Pilav protiv Bosne i Hercegovine, slučaj Orlović i drugi, što rezultira kontinuiranim kršenjem ljudskih prava.
Poštivanje i promoviranje ljudskih prava i osnovnih sloboda važan je element svake moderne demokracije, izjavio je danas visoki predstavnik Valentin Incko. Ovom prilikom pozvao je sve političare u Bosni i Hercegovini da napuste praksu sukobljavanja i okrenu se izgradnji budućnosti Bosne i Hercegovine u skladu sa EU principima osiguranja ljudskih prava za sve građane Bosne i Hercegovine. Poštivanje ljudskih prava i promocija inkluzije i dijaloga znak su socijalne zrelosti i napretka. Ovo je posebno važno za zemlju kao što je Bosna i Hercegovina, koja je teži pridruživanju Evropskoj uniji, jer je poštivanje ljudskih prava preduslov za zemlje koje žele da se pridruže Uniji. Povodom Međunarodnog dana ljudskih prava obratile su se i članice udruženja Majke Srebrenice i ŽEP-a, koje navode da je krajnje vrijeme da se poštuju prava žrtava i svjedoka genocida, priznaju zločini i kazne počinioci, te da zakon koji bi sprečavao negiranje ratnih zločina i genocida nikada nije bio potrebni Bosni i Hercegovini. Prošlo je 50 godina od historijske geste kancelara Zapadne Njemačke Willija Brandta, koji je kleknuo pred spomenikom junacima Varšavskog geta i zatražio oprost za zločine počinjene za vrijeme nacističke vlasti. Bosna i Hercegovina još čeka svog Willija Brandta, koji bi otvorio novo poglavlje zajedničke budućnosti. 25 godina nakon Dejtonskog sporazuma u Bosni i Hercegovini veliki broj je ljudi bez adrese i oni očekuju svoj krov nad glavom kako bi kolektivni centar zamijenili svojim domom. Stoga, povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, Unija izražava očekivanje i upućuje poruku nadležnim da se realizira projekt izgradnje 2600 stambenih jedinica u 45 gradova, uključujući i Brčko distrikt, zašto je osiguran kredit kod Evropske razvojne banke, što bi značilo da će ljudi iz kolektivnih centara napokon ostvariti svoje elementarno pravo na dom. Bosansko narodno pozorište Zenica ove nedjelje premijerno će prikazati drugu predstavu iz tekuće pozorišne sezone. Radi se o predstavi za mlade Most po motivima dramskog predloška Jetona Neziraja. Prva predstava dječje omladinske i lutkarske scene Bosanskog narodnog pozorišta Zenica u tekućoj pozorišnoj sezoni bit će prikazana u nedjelju 13. decembra. Režiju potpisuju Miroljub Mijatović i Ermina Nišić, a izvodi 15 mladih glumica i glumaca, među kojima su Amina i Harun. Most zapravo u našem slučaju smatra povezanost između ljudi. Odrasli su raskinuli, tačnije srušili taj most i u našem slučaju djeca, kao i u većini, zapravo spajaju ponovo dva sela. Predrasude ne moraju biti istinite i da uglavnom svi smo isti i uvijek trebamo svi biti zajedno i raditi zajedno kao što smo mi sad radili zajedno na ovoj predstavi. Premijera predstave prema motivima dramskog predloška Jetona Neziraja bit će prikazana u okviru ovogodišnjeg internacionalnog festivala edukativnog teatra, koji ove godine stavlja akcenat na predstave za mlade. Predstava u kojoj igra 15 mladih ljudi koji su udružili svoju snagu da progovore o svemu onome što muči njih, što muči njihovu generaciju, da nam pokažu koji su to strahovi s kojima se oni susreću, koja su očekivanja i naravno da se unutar onog što nazivamo interkulturalnim učenjem pozabavimo i predrasudama. Predstava Most, koja u mnogome podsjeća na priču o Romeu i Juliji, ipak ima sretan završetak koji jača nadu u snagu mladih. Upravo zato njima treba posvetiti posebnu pažnju u vremenima punim prepreka. Preporučam svim roditeljima, pedagozima da djecu što više aktiviraju u bilo kakve projekte, u bilo kakve edukacije, samo da im daju vremena da se u nečemu opuste, da se razriješe tih problema i da pokušaju živjeti normalan život. Šesti internacionalni festival edukativnog teatra traje od 5. do 27. decembra u organizaciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, koji će, pored ove predstave, obuhvatiti još 8 izvođenja, dok će zeničkim vrtićima biti upriličeno online prikazivanje predstave Prodani smijeh. A što je to aktuelno na svjetskoj političkoj sceni, objavljuju kolege u spoljnopolitičkom magazinu Svijet. U ovo sedmičnom izdanju fokus je na budžetu Evropske unije za period od 2021. do 2027. I to kako će biti podijeljen najveći budžet Unije ikada, ali i koliko koristi će od tog novca imati Bosna i Hercegovina. Svijet gledajte odmah na Konfederacije danas. Na planinama je već pao snijeg, niža područja će još sačekati na zimske radosti. Detaljnije u nastavku.
Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. Slaba kiša očekuje se na području Hercegovine i jugoistoku Bosne u poslijepodnevnim i večernjim satima. Na planinama će padati slab snijeg. Najniža jutarnja temperatura između minus 1 i 3, na jugu zemlje do 8. Najviša dnevna temperatura između 3 i 8, na jugu do 12 stepeni. U subotu u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme. U nedjelju oblačno u Bosni i sjeveru Hercegovine. U većem dijelu Hercegovine razvedravanje. Toliko od ekipe Federacije danas. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.